Prilikom evakuacije štićenog lica, vozači specijalnih vozila izvode također izvlačenja štićenog lica sa mesta napada. Kao što su gašenje požara, spašavanje lica i imovine ugroženih požarom, eksplozijama. Na kraju je policijskih službenika možete vidjeti četu konjanika sa 13 službenih konja koji se koriste kao sredstvo prinude prilikom uspostavljanja narušenog javnog reda i prilikom prolaska lica. Za njima slede vodiči sa 12 službenih pasa obučenih za napad i odbranu, kao i za otkrivanje eksplozivnih sredstava i materija i opojnih materija koji se koriste svakodnevno prilikom vršenja policijskih poslova na suzbijanju krivičnih dela. Mogli da vide svečani defiler pešačnih formacija policijskih službenika, upravo kreće i ešalon pripadnika policije, odnosno policijskih vozila. Koje kreću ešaloni uprave saobraćajne policije sa 11 motora koji se koriste za kontrolu saobraćaja i saobraćajne obezbeđenje. Možemo vidjeti motore sa obeležjima i bez obeležja policije koji svakodnevno učestvuju u kontroli saobraćaja. Postoje li posebne marke? Pa da, motori marke BMW i Suzuki. Vozila policijske uprave za grad Beograd koja se koriste za policijske patrole u policijskim stanicama. Radi se o najnovijim vozilima marke Škoda i Volkswagen. Također džipovi marke Toyota Land Cruiser koja se koriste za potrebe interventne jedinice 92 dežurne službe policijske uprave za grad Beograd. Za njima slede dva vozila Fiat Ducato, specijalna policijska vozila koja se koriste za transport policijskih službenika i eventualno blokiranja i zaprečavanja ulica i prolaska lica. Dakle, njih dva vozila Volkswagen Tracker ili popularno nazvane Malice. Upravo granične policije u defileu učestvuje sa dva terenska patrolna vozila Škoda i Yeti sa pogonom na sva 4 koša koja se koriste za izvršavanje službenih prelazaka pripadnika uprave policije prilikom obezbeđenja i kontrole državne granice. Na čelu kolone sektora za vanredne situacije nalaze se specijalna terenska vozila za spasavanje na vodi marke Mitsubishi L200 sa gumenim čamcima. Ova vozila koriste se za gašenje različitih vrsta požara. Specijalna antiteroristička jedinica sa 4 terenska vozila marke Mercedes Buch B300 koja su namenjena za prevod interventnih snaga prilikom izvršenja zadataka u urbane i ruralne uslove, kao i na zadacima eskortne pratnje i obezbeđenja vid prihoda. Sada vidimo pripadnike žandarmerije sa dva hlada motora četvorotočkaša namenjena za kretanje u otežanim i teško prohodnim terenskim uslovima koja se često koriste za dostavu hrane, lekova i transport medicinskog osoblja. Vidimo hlad sa snajperistima i jedan sa automatskim bacačem granata. Zatim 4 terenska vozila Land Rover Defender velikih manevarskih sposobnosti i 2 Defendera modifikovana na kojima se nalaze postolja za oružja i oruđa vatrene podrške. Također možemo vidjeti dva vozila marke TAM namenjena za prevoz ljudstva sa kompletnom opremom koji su prilagođeni za upotrebu prilikom uspostavljanja narušenog javnog reda i mira, vozila sa ugrađenom platformom za prevoz ljudstva i zaštitom obrane.
Nakon toga slijede moderna oklopna borbena vozila marke Volt M15 i M11 namenjena za podršku angažovanih snagama prilikom održavanja javnog reda i uspostavljanja narušenog javnog reda u većim ulicama. Na vozilima su ugrađeni specijalni pneumatici, savremena balistička zaštitna i protivminska zaštita. Također vozila imaju ugrađen komandno-informacioni softver koji omogućava praćenje položaja i kretanja ostalih vozila ili jedinica u prostoru, čime se povećava efikasnost sistema komandovanja i komunikacije između jedinica i borbenih vozila. Možemo vidjeti također 7 oklopnih vozila Lama koja posjeduje visoko sofisticiranu modulnu balističku zaštitu.